Japanske narodne bajke. Najjači. Pođe jednom u šetnju neki bogat i zavidljiv samuraj. Bilo je podne i sunce je peklo tako jako da svileni suncobran nije mogao da zaštiti čoveka od vrelih sunčevih zraka. Kladeći se lepezom, samuraj pogleda u nebo i reče: "Najslabije stvorenje na svetu je čovek. Njemu sve može da naškodi, i veter, i mraz, i sunce. Tako bih voleo da budem sunce. Na svetu niko nije jači od sunca." Samo što to reče, pretvori se u sunce. Pogledavši na zemlju, čovek sunce gordo reče: "Niko nije jači od mene. Sve ljude na zemlji mogu da spalim svojim zracima za jedan tren." "Pogrešno misliš da niko nije jači od tebe," dobaci mu ogroman crni oblak koji je lebdeo pored njega. Oblak se raširi pod suncem i sakri ispod sebe zemlju. Ma koliko se sunce trudilo, njegovi zraci nisu mogli da probiju ogroman tamni oblak. Sunce se rastuži. "Znači, oblak je jači od mene. Ah, kako želim da postanem oblak." Samo što pomisli, pretvori se u oblak. Oblak se obradova: "Na svetu niko nije jači od mene. Odmah ću pokriti sunce i potopiti svu zemlju." Iz oblaka koji zakloni sunce poče da pljušti kiša. Za tren oka sa brda pojuriše strašni potoci i vode. Reke iziđoše iz korita i jurnuše na polja i kuće stanovnika. A oblak je sve to posmatrao i likovao: "Niko nije jači od mene, niko." Ali iznenada na oblak nalete svirepi vetar i ponese ga u okean. "Znači, nisam ja najjači, već vetar," povika oblak. "Kako bih želeo da postanem vetar." Rekavši to, oblak se odmah pretvori u vetar. Strašno zavijajući, vetar poče da goni po nebu lake oblake, zatim polete na more i podiže do samog neba ogromne vodene stubove. "Ja sam jači od sunca, jači od oblaka, ja sam jači od mora i od svih na svetu," likovao je vetar. "Poleteću sad u grad i razoriću sve što su stvorili jadni, slabi ljudi." Ostavivši more, vetar polete na obalu. Videvši granitnu stenu, vetar povika: "Ja sam jači od svih, sad ću te pretvoriti u prah." I ona nalete na stenu, ali ona je stajala nepokolebljivo. "Ja sam jači od sunca, jači od oblaka, jači od mora, sad ću te uništiti," zlobno zafijuka vetar i ponovo nalete na stenu. Ali stena je kao i pre stajala gorda, visoka, jaka. Tada vetar shvati da ne može da savlada granitnu stenu. "Znači, nisam ja najjači, već stena," zafijuka vetar. "Kako bih želeo da postanem stena." Samo što to pomisli, pretvori se u granitnu stenu na obali mora. Ogroman talas udarao ju je po grudima, ali ona ništa nije osjećala. Jak vetar naletao je u besu na njen vrh, ali ni to nije pomoglo. Stena ni to nije osjećala. Sunce upre na nju svoje vrele zrake, a stena je kao i pre stajala visoka, jaka i radovala se. "Najzad, ja sam jači od svih na svetu. Niko ne može da me savlada, ni sunce, ni more, ni vetar." Tog istog trenutka stena oseti jak udarac. Jedan, drugi, treći. Svaki udarac odvaljivao je od njenog podnožja ogromne komade. "Ko sme da me se dotakne?" povika stena i pogleda dole. Ali tamo nikoga ne vide, jer su vrh stene obavijali gusti oblaci. Neko nevidljivo biće produžavalo je da joj nanosi udarac za udarcem. "Znači, na svetu postoji biće jače od sunca, mora, vetra, oblaka, jače od mene, stene. Ko je taj junak?" Tada vetar razagna oblake koji su obavijali vrh stene, a stena u podnožju vide običnog čoveka. Bio je to kamenorezac. On je zamahivao čekićem, a od stene su se odlamale velike gromade. "Šta?" uzviknu zaprepašćena stena.
Nisam se uplašila morskih talasa, nisam se zaljuljala od svirepog vetra, odolevala sam žarkim sunčevim zracima, a sada mi ništavan čovek nanosi udarce i ja ništa ne mogu da učinim. Zar je taj kamenorezac jači od mene? Čuvši to, kamenorezac reče, da, ja sam jači od tebe, jer ja umem da radim. Znaj da na svetu niko nije jači od čoveka koji zna da radi. Rekavši to, kamenorezac se ponovo lati posla i posle svakog udarca njegova čekića stena je postajala sve manja i manja. Dugo je čovek radio na obali mora, ali uskoro od ogromne stene koja je mislila da je jača od svega na svetu, osta samo mali obalski kamen. Međutim, ni on nije dugo ostao na obali. Za vreme prve morske bure, talasi ga ponesoše u more, a mali rakovi napraviše pod njim divno prebivalište.